ispostava. Zahvaljujem se. Evo, upravo smo završili treću vanrednu sjednicu Skupštine grada Bijeljina, koja je sazvana sa samo jednom tačkom dnevnog reda, to je predlog zaključka o ispravci greške tehničke prirode o amandmanu na predlog odluke o budžetu grada Bijeljina za 2023. godinu. Dakle, u amandmanu na budžet i u budžet s usvojenim amandmanom potkrala se tehnička greška koju nije primijetio ni predlagač amandmana, ni skupština, a ni gradska uprava i gradonačelnik kojima je amandman dostavljen na mišljenje. Dakle, ne, oni nisu imali primjedbu te vrste, tako da su amandman i budžet sa amandmanom usvojeni sa ovom tehničkom greškom. Odmah po otkrivanju greške, dakle, nama se obratio i predlagač, kolega odbornik, koji je uočio tehničku grešku, obratilo nam se i odjeljenje za financije gradske uprave grada Bijeljina. Odmah po saznanju za tu grešku, mi smo sazvali ovu vanrednu sjednicu Skupštine grada. Smatramo da su ispunjeni uslovi za sazivanje vanredne sjednice Skupštine grada, a kao što je navelo i odjeljenje za financije u dopisu, radi važnosti budžeta kao jednog od osnovnih dokumenata, nakon se zasniva izrada svih ostalih dokumenata grada Bijeljina, kao i hitnost njegovog stupanja na snagu, potrebno je da Skupština grada Bijeljina u najkraćem mogućem roku nađe način da se otkloni tehnička greška napravljena prilikom izrade amandmana, kako bi došlo do njegovog uravnoteženja te ugrađivanja odluku u budžetu grada Bijeljina za 2023. godinu. Dakle, mi smo danas i postupili i po ovom zahtjevu i odjeljenja za financije i po zahtjevu predlagača koji je predložio, pronašao grešku i predložio, to je podneo zahtjev da se ta greška i koriguje. Što se tiče načina otklanjanja ove greške, mi smo naravno bili u konsultaciji sa Vladom Republike Srpske, nadležnim ministarstvom financija i sa odjeljenjem za financije gradske uprave grada Bijeljina, koji su nam sugerisali da je jedini način da se ovakva greška otkloni upravo ovaj koji smo danas uradili, da organ koji je na kojem je usvojeno, koji je nadležan za to i bude organ koji će ispraviti tu grešku. Dakle, mi smo radili i postupili po toj instrukciji, uradili tačno onako kako je navedeno. Ovo nije jedinstven slučaj, takvi slučaj se dešavali na višim nivoima vlasti i što se tiče Narodne skupštine i što se tiče čak i Vlade Srbije, Narodne skupštine Republike Srbije, grada Beograda i niz je drugih primjera, i svi su ovakve greške otklanjali na isti način, tako da u tom smislu nema ništa sporno. Naravno, greške se dešavaju, ko radi taj greši. Ono što je najvažnije je da je greška uočena, da će biti otklonjena i da neće nastupiti bilo kakve posljedice po bilo koga ko živi u ovom gradu i ko je direktno zavisan od budžeta. Također, naravno, vidjeli ste i danas da odbornici opozicije nisu bili prisutni, da niko iz gradske uprave nije bio prisutan. Ja, iskren da budem, očekujem naravno da će ponovo biti neka vrsta galame nakon i ove sjednice Skupštine grada, kao i nakon svih prethodnih, ali jednostavno to je neki put koji su oni izabrali, galame, napada, pravljenja problema i da ih nema, umjesto toga da svi zajedno tražimo način da riješimo probleme, ali jednostavno to je, kažem, opet put koji su oni izabrali i to je njihov problem. Mislim da smo mi danas ekspresno reagovali, odradili ono što smo mi trebali da uradimo i da nema nikakvih prepreka da već danas budžet bude objavljen u Službenom glasniku grada Bijeljina. Ako imate pitanje, izvolite. Zašto? Jeste, desila se greška tehničke prirode, rekao sam već. U pitanju je izgradnja staze Balatun, Trnjaci, Međaši, jeste i inicijativa koja postoje već dvije godine. Sada smo obezbijedili finansijska sredstva za tu inicijativu, je potrebno se baš kod te inicijative da se desila greška. 100.000 maraka je obezbijeđeno za taj dio puta, za stazu biciklističku, pješačku, i očekujem naravno toku ove godine da će to biti realizovano. A pisalo je greška 120. Hvala.